Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Radovi na sanaciji petlje Nova Pazova na delu kraka prema Starim Banovcima biće izvedeni sutra 8. juna u vremenu od 8 do 15 časova. Radove izvodi beogradska firma Ratko Mitrović, dok će signalizaciju za vreme izvođenja radova obezbediti Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća, obaveštavaju iz Odeljenja za investicije opštine Stara Pazova. U Vojki su u toku radovi na rekonstrukciji crkve Svetog oca Nikolaja. Popravku krova finansira crkvena opština, dok je lokalna samouprava opredelila sredstva za fasadu, ogradu porte i uređenje crkvene sale. Nakon pomenutih radova, na jesen se u crkvi planiraju radovi unutrašnjosti. Između ostalog, trebalo bi izvršiti popravku ikona, koje su oštećene uglavnom zbog prokišnjavanja, a sada se rade dve spoljašnje ikone, Svetog Arhangela Mihajla i Svetog Nikole. Crkve su centralne građevine u svakom mestu, tako da lokalna samouprava brine o verskim objektima u svim naseljima opštine, jer se nakon sanacije i popravke onih koje su bile jako oštećene ili čak nebezbedne po građane i vernike, sada pažnja posvećuje estetskom izgledu. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo je danas da su pripadnici policije u Beogradu uhapsili DT, rođenog 1978. godine iz Beograda, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo lažno predstavljanje osumnjičeni. Se tereti da je upravljajući vozilo marke Audi sa svetlosnom signalizacijom plavo-crvene boje, takozvanim blinkerima na autoputu, Ibarskoj magistrali i drugim magistralnim putevima, zaustavlja učesnike u saobraćaju. Od njih je zatim, predstavljajući se kao policajac, uzimao novac za navodno izvršene prekršaje. Pretresom stana osumnjičenog policija je pronašla 11 pištolja, 9 pušaka, 5 legitimacija koje podsećaju na policijske, 15 noževa, 4 optička nišana, 2 elektrošokera i 3 dvogleda oružje je odmah upućeno na veštačenje kako bi se utvrdilo da li je reč o vatrenom oružju ili vazdušnim i gasnim puškama i pištoljima. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden drugom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu. Policija je uputila poziv građanima koji prepoznaju osumnjičenog na fotografiji da ih o tome obaveste na broj telefona 011 279 7465 ili lično u policijskoj upravi za grad Beograd u bulevaru Despota Stefana 107. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović razgovarao je danas u Beogradu sa ambasadorom Nemačke Akselom Ditmanom o nastavku saradnje policije dveju zemalja. Stefanović i Ditman su ocenili da je saradnja srpske i nemačke policije na izuzetnom nivou, navodi se u saopštenju MUP-a. Stefanović je precizirao da su u okviru operativne saradnje policije Srbije i Nemačke tokom prošle godine razmenile više od 2.500 informacija, dok je Ditman ukazao i na dobru saradnju graničnih policija dveju zemalja. Stefanović je Ditmana upoznao i sa napretkom koji je Srbija ostvarila u ispunjavanju standarda i propisa međunarodnog tela za borbu protiv pranja novca. Ministar zaštite životne sredine u Vladi Republike Srbije Goran Trivan i predstavnici Nemačke razvojne saradnje potpisali su danas sporazum o saradnji na realizaciji projekta Upravljanje otpadom u kontekstu klimatskih promjena, čiji je cilj da se otpad koristi kao resurs. Trivan je istakao da je sporazum, čiji je fokus na cirkularnoj ekonomiji i recikliranju otpada na koje može dalje da se zaradi, usredsređen na tri regije u Srbiji: Novi Sad i okolina, Lapovo i Rasina sa Kruševcem. Trivan je, ukazujući na vezu između ekonomije i ekologije, naveo da će se prilikom rješavanja problema otpada voditi račun o socijalno ugroženim kategorijama koje se bave sakupljanjem sekundarnih sirovina. Ambasador Nemačke u Srbiji Axel Dittmann rekao je da je upravljanje otpadom doprinos ciljevima održivog razvoja i podvuka ulogu neformalnih skupljača sirovina. Dittmann je podsjetio na to da je od 2000. godine u projekte razvojne saradnje uloženo 18 milijardi evra, dok je u zeleni sektor do sada uloženo 1 milijardu evra. Pokrajinski štab za vanredne situacije održao je danas redovnu sednicu koja je predsedavao komandant štaba potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević. Na dnevnom redu sednice pre svega je razmatan izveštaj o radu štaba za prošlu godinu, a u sveobuhvatnom dokumentu je istaknuto da je štab u 2017. godini radio u punom kapacitetu, te da je blagovremeno reagovao u svim situacijama kada je to bilo neophodno. To se posebno odnosi na početak godine koji je obeležen izuzetno niskim temperaturama, kao i situacijom kada je grad Vršac i naseljena mesta zadesila poplava. Tokom rada u protekloj godini štab je redovno komunicirao i koordinirao aktivnosti sa svim relevantnim činiocima na polju zaštite i spasavanja, od republičke vlade i republičkih organa pa do redovne komunikacije sa svim lokalnim samoupravama u Vojvodini. Članovi štaba su usvojili izveštaje nadležnih javnih preduzeća Voda Vojvodine i Vojvodina šume o stanju spremnosti za sprovođenje odbrane od poplava, aktivnostima na održavanju i upravljanju vodnim objektima u sektoru zaštite od poplava, te o spremnosti zaštite od požara u šuma. Pokrajinski štab za vanredne situacije će punom dinamikom nastaviti svoj rad u ovoj godini prema planu rada koji je usvojen prošle godine s posebnim osvrtom na izazove koje nose letnje temperature.
Projekat na prevenciji zavisnosti od interneta Odaberi mudro, odmeri pametno, koji sprovodi Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Staropazovačkim centrom za socijalni rad i domom zdravlja, prešao je u narednu fazu u kojoj je plan i cilj predstavljen direktorima osnovnih i srednjih škola, kako bi se i oni priključili, jer najrizičnije grupe su upravo učenici za koje istraživanje pokazuju da prekomerno koriste internet i sve njegove mogućnosti. Plan je da se zajedničkim snagama ukaže na sve probleme koje ova zavisnost može da izazove, kao i kako se pravilno koriste novine koje donosi digitalno vreme. Projekat je podržan od strane lokalne samouprave, koja je finansijski pomogla nadležnim institucijama kako bi se on realizovao. Ela Balaž, ovogodišnji je učenik generacije u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik, učesnik je brojnih takmičenja, dobitnik mnogih nagrada i nosilac Vukove diplome, koje su sinoć na svečanosti u pozorišnoj sali primili još i Sandra Opavski, Alenka Lakatoš, Marija Folćan, Mija Vereš, Vladislav Gubečka i Martin Valent. U ovoj generaciji bilo je 40 maturanata. Folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove organizuje šeste Steline dane, manifestaciju ustanovljenu u znak sećanja na dugogodišnjeg člana ansambla Stelu Gundelj. Program počinje sutra uveče u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom od 19 sati, kada će biti održano literarno veče Zvezda kao inspiracija, a dan kasnije, dakle u subotu od 20 sati, na programu je koncert Za našu zvezdu. Elektrodistribucija najavila je radove za sutra, 8. jun u Krnješevcima, kada će u periodu od 9 do 14 časova bez struje biti ulice Partizanska, Ugrinovačka od broja 1 i 19 i od broja 2 do 22, kao i ulice Kralja Petra I. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Sutra pretežno sunčano i toplo, minimalna 19, maksimalna dnevna 34 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.